Nakon 30. septembra 2013. godine, kada smo u Podgorici otvorili novi studentski dom, 17. novembra prethodne godine, kada smo otvorili sportski i kulturni centar Univerziteta Crne Gore, okupili smo se zbog još jednog izuzetno značajnog datuma. Datuma koji su čekale generacije studenata koje su studirale u Nikšiću i objekta koji će riješiti jedan od hroničnih problema studentske populacije, problem smještajnih kapaciteta. Tri godine nakon Podgorice i Nikšić je dobio izuzetno moderan objekat, a koleginice i kolege u gradu u kojem su smještena tri fakulteta državnog univerziteta, objekat u kojem će, vjerujem, imati sve potrebne uslove i sadržaje za ostvarivanje još boljih rezultata i one uslove koje, kao što sam rekao, već tri godine imaju njihove koleginice i kolege u Podgorici. 250 studenata od danas će u ovom objektu imati svoj drugi dom i vjerujem da će se sa zadovoljstvom sjećati dana koje su proveli u ovom objektu. Značaj izgradnje ovog objekta je izuzetan, bit će, vjerujem, evidentan u godinama koje su pred nama, a ova prilika sjajna da se podsjetimo svih ostvarenja ostvarenih u proteklih 5 godina. Treba se vratiti 5 godina unazad, treba se podsjetiti 2011. godine i svih onih inicijativa, zahtjeva koji su pokrenuti od strane studentske populacije. Danas, 5 godina kasnije, sa ponosom možemo reći da su gotovo svi ti zahtjevi realizovani, a uz nesebičnu, neizmjernu podršku nadležnih državnih institucija i donosioca odluka u oblasti visokog obrazovanja. 5 godina kasnije imamo novi studentski dom u Podgorici, novi studentski dom u Nikšiću, sportski i kulturni centar Univerziteta Crne Gore. Značajno bolje uslove u starim studentskim domovima, značajna ulaganja u zgradama u kojima se odvija nastava. Također imamo neuporedivo veći broj studenata koji se finansiraju iz budžeta Crne Gore, školarine koje su među najnižim u regionu i nepromijenjene već godinama unazad. Imamo program stručnog osposobljavanja koji se ovaj put, odnosno ove godine, realizuje 5. godinu za redom i koji mlade ljude treba da pripremi za njihove profesionalne karijere. Također imamo i dodatne ispitne rokove, pravila studiranja usaglašena sa principima Bolonjske deklaracije. To su dakle mjerljivi, evidentni rezultati, ostvareni, kao što sam rekao, uz nesebičnu podršku nadležnih državnih institucija i rezultati koji su svakako za ponos i krovna organizacija studenata državnog univerziteta. Ti rezultati svoju krunu dosegli su u maju ove godine, kada je studentski parlament Univerziteta Crne Gore, nakon ispunjavanja svih kriterijuma, postao punopravni član Evropske studentske unije, organizacije koja okuplja 45 studentskih organizacija iz 38 evropskih država. Ti rezultati su evidentni, mjerljivi, poštovani od strane onih koji objektivno sagledavaju stvari u oblasti visokog obrazovanja. Priznati su, što je za nas najvažnije, od strane naših koleginica i kolega, ali ima i onih koji te rezultate iz njima svojstvenih razloga ne priznaju. Dakle, imamo one koji kritikom, koji umišljenim filozofiranjem i zbog politikanstva negiraju te rezultate, a sve uz podršku medija koji su im u većini slučajeva poligon za isticanje njihovih neostvarenih želja. Umjesto njihovih riječi, praznog komentarisanja, politikanstva i filozofiranja, mi smo ti koji uz podršku nadležnih državnih institucija kao studentski parlament Univerziteta Crne Gore predano marljivo radimo na ostvarivanju svih rezultata koji su prethodno navedeni. O njima govore samo prazna obećanja, prazni komentari i njihove neispunjene želje i snovi, a o našim sva ova djela koja su prethodno navedena. Na konstruktivne kritike, onih koji objektivno sagledavaju stvari u oblasti visokog obrazovanja, odgovaramo konkretnim činjenicama i sa ovog mjesta treba naravno istaći da će nove generacije studentskih predstavnika imati druge prioritete i ciljeve. Da ne treba stati na ostvarenjima koja su iza nas i koja su značajno unaprijedila studentski standard u posljednjih 5 godina, naprotiv, treba rješavati brojne probleme, a ima ih. Na njih ne treba žmuriti, već ih treba jasno istaći, a svakako da je najveći problem nezaposlenosti. Posticanje poslodavaca, uspostavljanje studentskog servisa,
dalji rad na unapređenju uslova u studentskim domovima na Cetinju i u Kotoru, završetak univerzitetskog kompleksa za tri akademije na Cetinju, zatim davanje prioriteta studentima državnog univerziteta prilikom upisa na specijalističke i magistarske studije kroz izmjene zakona o visokom obrazovanju i također razmišljanje u pravcu da studenti koji polože 2/3 ispitnih obaveza u jednoj studijskoj godini budu na teret budžeta, treba da budu u fokusu studentske populacije, odnosno studentskih predstavnika. Svim studentima koji su od danas stanari ovog doma želim da se ugodno osjećaju u ovom objektu, uz obećanje da će studentski parlament kao i do sada biti oslonac u ostvarenju njihovih ciljeva, a sve na dobrobit naših koleginica i kolega. Hvala na pažnji.